glasanjem za predsjednika te partije izabran je Osman Balić. Novi potpredsjednici stranke su Vesna Crnogorac i Božidar Živković, a izabran je i novi gradski odbor. Evo šta za Televiziju 5 o daljem radu stranke i programu koji će GSS predstavljati u kampanji za predstojeće lokalne izbore, kaže novi predsjednik GSS-a u Nišu, Osman Balić. Program Građanskog savjeza Srbije za naredne lokalne izbore je usvojen jednoglasno. On ponovo potvrđuje samostalnost Građanskog savjeza u narednom periodu. Naravno, u zavisnosti od konstelacije odnosa političkih snaga na lokalnom nivou. I ono što je bitno je da će Građanski savez i dalje biti stranka koja se razlikuje od drugih stranaka. Ta naša politička hrabrost da govorimo o istini, odgovornosti i poverenju među građanima i sa druge strane bezrezervni put ka Evropskoj uniji, opet ne Evrope radi, nego zarad interesa građana Srbije, zarad većeg zapošljavanja, zarad većeg standarda građana, zarad mira u zemlji i opšteg napretka Srbije. Kraj školske godine, vreme organizovanja ekskurzija.